Evanđelje po Mateju, poglavlje 2. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskome u dane Heroda kralja, gle, mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu, raspitujući se gdje je taj novorođeni kralj židovski. Vidje smo gdje izlazi zvijezda njegova, pa mu se dođo smo pokloniti. Kada to doču kralj Herod, uznemiri se on i sav Jeruzalem s njime. Sazva sve glavare svećeničke i pismoznance narodne, pa ih ispitivaše gdje se Krist ima roditi. Oni mu odgovoriše, u Betlehemu judejskome, jer ovako piše prorok, a ti, Betleheme, zemljo Judina, nipošto nisi najmanji među knježevstvima Judinim, jer iz tebe će izaći vladalac, koji će pasti narod moj Izraela. Tada Herod potajno dozva mudrace i razazna od njih vrijeme kad se pojavila zvijezda. Zatim ih posla u Betlehem. Pođite, reče, i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga nađete, javite mi da i ja pođem te mu se poklonim. Oni, saslušavši kralja, pođoše. I gle, zvijezda koja vidješe izlazak, iđeše pred njima sve dok ne stiže i zaustavi se povrh mjesta gdje biješe dijete. Kad ugledaše zvijezdu, obradovaše se radošću veoma velikom. Uđu u kuću, ugledaju dijete s Marijom, majkom njegovom, padnu ničice i poklone mu se. Otvore zatim svoje blago i prenese mu darove, zlato, tamjan i smirnu. Upućeni zatim usnu da se ne vraćaju Herodu, otiđoše drugim putem u svoju zemlju. A pošto oni otiđoše, gle, anđeo se Gospodnji usnu javi Josipu. Ustani, reče, uzmi dijete i majku njegovu, te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi. On ustane, uzme noću dijete i majku njegovu, te krene u Egipat. I osta ondje do Herodova skončanja, da se ispuni što Gospodin reče po proroku, iz Egipta dozvah sina svoga. Vidjevši da su ga mudraci izigrali, Herod se silno rasrdi i posla poubijati sve dječake u Betlehemu i po svoj okolici od 2 godine naniže, prema vremenu što ga razazna od mudraca. Tada se ispuni što je rečeno po proroku Jeremiji, u rami se glas čuje, kuknjava i plač gorak. Rahela oplakuje sinove svoje i neće da se utješi, jer više ih nema. Nakon Herodova skončanja, gle, anđeo se Gospodnji javi usnu Josipu u Egiptu. Ustani, reče, uzmi dijete i njegovu majku, te pođi u zemlju Izraelsku, jer su umrli oni koji su djetetu o glavi radili. On ustane, uzme dijete i njegovu majku, te uđe u zemlju Izraelsku. Ali saznavši da Arhela je vlada Judejom namjesto svoga oca Heroda, bojao se poći onamo, pa upućen u snu ode u kraj Galilejski. Dođe i nastani se u gradu zvanu Nazaret, da se ispuni što je rečeno po prorocima, zvaće se Nazarećanin.